Meštani sela Brasina u čijoj sokolini jutros srušio avion MiG-21 Vojske Srbije i dalje su u šoku. Kažu da se pre pada čuo jak prasak od kojeg se sve treslo. Na mesto nesreće brzo su stigle ekipe vatrogasaca i hitne pomoći kao i pripadnici vojske i policije. Prvo je jak zvuk aviona i nisko leti. Kad smo izletio iz kuće, ja i supruga, baš je bilo nešto bezazeno i tako smo posmatrali. On je se borio, kreto, prevrto i posle je samo pad. Čuo se, vidio i posle jak dim. Podigao se i to je to bilo. Preletio sam tu. Čula sam, bila sam u kući i čula sam te neki zvuk. I izletela sam napoj i on je iznad naše kuće samo proleteo i sleteo tamo i to je samo buknulo. Ja sam shvatala za glavu i rekla gori, gori, ljudi, gori. Selo i prostor na kojem se desila tragedija tokom dana nadletali su vojni i policijski helikopteri. Na lice mesta ubrzo su stigli i ministar odbrane Aleksandar Vulin, načelnik generalštaba general Milan Mojsilović i komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane general major Duško Žarković, koji su razgovarali sa očevicima. Uviđaj su obavili civilni i vojni istražni organi, a major Milan Kujanica rekao je da će ministarstvo odbrane formirati komisije koje treba da ispitaju uzroke nesreće. Nakon završetka rada civilnih i vojnih istražnih organa, načelnik generalštaba general Milan Mojsilović formirat će jednu komisiju koja će se baviti uzrocima nastanka vanredne stanja, dok će komandant ratnog vazduhoplovstva formirati komisiju koja će sa stručnog aspekta ispitivati uzroke udesa aviona MiG-21. Major Gujanica također istakao da je još rano govoriti o tome da li je do nesreće došlo usled ljudskog faktora ili kvara na letelici. Prema još nezvaničnim rezultatima istrage, dvojica pilota u letelici nisu uspjeli da se katapultiraju, iako su mediji prvobitno prenijeli da se jedan od njih uspešno katapultirao. Povređeni muškarac u čije dvorište je pao avion hitno je prevezan u Lozničku bolnicu sa opekotinama grudnog koša, glave i ruku, gde je zbrinut na jedinici intenzivne nege. On je u svesnom stanju i nema drugih povreda. Iz Ministarstva odbrane saopšteno je da je avion pre poletanja temeljno pregledan u skladu sa svim procedurama kada je konstatovano da je letelica ispravna i spremna za let.